अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم बस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जिस हद तक तुम्हें तौफीक है और सुनो और इताअत करो और खर्च करो। Bismillahirrahmanirrahim. Prevod ovog ajeta glasi: zato se bojite Allaha koliko možete i slušajte, pokoravajte se i trošite, ovo će biti bolje za vas. A oni koji budu sačuvani od pohlepe duše svoje, to su oni koji će biti uspješni. Ovo je bio ajet 17 iz sure 64 El Tagabun. Ako vi dadnete Allahu lijep zajam u 18. ajet, on će to vam umnogostručiti i oprostit će vam. Allah je onaj koji najviše cijeni i blage. Dakle, ovo su ajete 17 i 18 iz sure 64 El Tagabun. Kusur kaže, kao što je posve jasno iz ovog ajeta, Allah dželešanuhu skreće pažnju vjernika na ovo da treba da posvoji put bogobojaznosti i ispravnosti i sa potpunom predanošću da se držimo i da se pridržavamo i posvojimo sve Allahove naredbe, bezbroj Allahovih naredbi, a jedna vrlo važna naredba je da trošimo na Allahovom putu. Zato mumin, musliman, vjernik u vrijeme finansijskog žrtvovanja ne smije imati nikakvu sumnju ili ustezanje od toga, jer ovo finansijsko žrtvovanje koje vjernik ponudi i učini uvijek je za dobru svrhu. Danas zajednica obećanog Mesija alejhi selama je onaj džemat koji radi sticanja Allahovog zadovoljstva, radi Allahovog imena i radi napretka njegove zajednice, oni troše svoj imetak i oni to s voljom čine. To je za propagiranje islama, pripremanje, otvaranje misionarskih mjesta
i da se ljudi šalju na polje širenja poruke, zatim polje objavljivanja literature, objavljivanja časnog Kur'ana, za izgradnju džamija, za osnivanje misionarskih mjesta, za otvaranje škola, za počinjanje radio stanica kroz koje se širi islamsko učenje u ovim zemljama, zatim osnivanje gradnja bolnica i jako je mnogo drugih humanitarnih poslova koji su obavljeni ukratko. Jako je mnogo raznih poslova koji se obavljaju, koji su zapravo da vodimo brigu o dužnostima prema Allahu, dužnostima prema ljudima. I ove stvari u mapi svijeta stvarno učenje samo predstavlja Ahmedija muslimanski džemat. To je zbog činjenice da smo mi povjerovali, vjerujemo imama ovog doba i mi smo razumjeli stvarni značaj i duh ovih stvari. Mi smo oni ljudi koji izbjegavamo škrtost svog ega i mi imamo razumijevanje i želimo da budemo ubrajani među one ljude koji su spomenuti na toliko mnogo načina, da ne samo da riječ faiz ne samo znači samo napredak, zapravo je jako široko značenje toga i mnogo više stvari jako mnogo stvari se mislilo da će ovi ljudi dobiti između ostalog uspjeh, utjecaj i oni koji ispunjavaju svoje pobožne namjere. To su oni ljudi koji žele da imaju uspješan život, sretan život i onaj život koji u potpunosti radi Allaha, i život ovih ljudi dolazi pod zaštitu Allaha dželešanhu. Njihov utjecaj, ugled ima odliku stalnosti u sebi. I ovi Allahovu milošću dobivaju zadovoljstvo u srcu. I blagoslov Allahov se uvijek spušta na njih. U ovom životu i u budućem životu. Zbog toga oni ljudi koji od Allaha dobivaju ove pobjede, onda njihove pobjede uopšte nisu ograničene. Zapravo, kao što sam spomenuo, jako je mnogo šire značenje ovog uspjeha i napretka. Kako su sretni ljudi koji dobivaju ovakvu pobjedu? Onda Allah dželešanuhu je spomenuo da oni ljudi koji troše na Allahovom putu, on je u pogledu njih spomenuo i rekao, ovo nisu samo ljudi koji troše, oni se samo ne očekuju samo da troše na Allahovom putu, zapravo ovi ljudi koji troše ovo zapravo postaje sredstvo njihovog utjecaja za ove ljude. Allah dželešanuhu ne ostavlja ljude da čekaju. Sve finansijske žrtve Allah gleda na njih sa takvim okom ljubavi i jako cijeni te žrtve. Kao da ste dali Allahu zajem i kad dođe vrijeme vraćanja njegovog tog zajma, Allah dželešanuhu uvijek daje mnogostruko. Ne samo to, zapravo Allah dželešanuhu kaže da zbog žrtvovanja i ove vaše žrtve Allah će vam oprostiti vaše grijehe. I ne samo da će vam Allah dželešanuhu oprostiti vam grijehe, nego će vas osposobiti da činite dobra djela. Zbog toga vi ćete biti u stanju da budete svjedoci Allahove cijene, Allahovo poštovanje te vaši dobri djela koje ste učinili. Da Allah to cijeni.
Neki detalji toga su spomenuti u riječi Muflihun koju sam ja spomenuo. Uzur kaže, kako su onda sretni ovi ljudi? Oni koji dobivaju blagoslov iz ovih Allahovih blagoslova, i kao što sam rekao, na ovom svijetu danas samo Ahmedi muslimani su samo ti oni koji imaju stvarno razumijevanje trošenja na Allahovom putu, i zbog toga samo Ahmedi su ti koji dobivaju sa ovaj blagoslov od Allaha dželešanhu. I ove stvari nisu samo verbalne izjave i tvrdnje. Stotine, zapravo hiljade primjera ovakve prirode koji meni povremeno s vremena na vrijeme dolazi do mene. Huzur kaže, ovim ljudima koji čine žrtve financijske, oni meni pišu i sa njihovom gorevošću i revnošću oni nude ove žrtve. Ako financijsko žrtvovanje ili trošenje na Allahovom putu, ako nema istinskog shvatanja toga, onda ove financijske žrtve ne mogu biti napravljene sa predanošću i stvarnom posvećenošću. Mnogo takvih ljudi, da ljudi poslije činjenja žrtve također prolaze kroz ovo iskustvo odmah poslije toga. Kako Allah dželešanhu uzvraća ove žrtve mnogostruko, kako njima uzvraća mnogostruko. I ovaj tretman od strane Allaha sa ljubavlju i naklonošću su kao rezultat toga da imetak koji njima dolazi mnogostruko, oni ponovo to troše. Tako da finansijski govorići, oni su ljudi koji dobivaju blagoslove Allahove i druge blagoslove. Osim toga, oni također primaju osim toga. To je mnogo primjera toga koji ovi razni Ahmedi spominju vrlo emotivno o tome kako ih je Allah dželešanu blagoslovio i kako su bili u stanju da učine ove žrtve, i onda Allah dželešanu je dao im mnogo više nego što su oni očekivali. Oni su postali primaoci toga. Ja ću spomenuti neke primjere. Iz Benina naš misionar je napisao da u Kotono gradu jedan ima stariji Ahmedi, Suleiman po imenu, Suleiman sahib. Finansijski on je prilično slab. U decembru, u vrijeme Dželse Salani, on je došao da prisustvuje Dželsi. On nije bio u stanju da potroši novac za kartu, za povratnu kartu na Dželse Salanu. Međutim, kad se od njega tražila da prisustvuje Dželse Salani, on je učinio napor tako da je potrošio novac i platio je za jednosmjernu kartu i nije imao novaca za povratnu kartu, tako da je morao napraviti aranžman za to. Kad se poslije Dželse vratio kući, 5 dana kasnije, kad je onaj ko skuplja članarinu za vakfe Žedid došao i rekao mu da treba da plati doprinos za vakfe Žedid koji je obećao, Suleiman sahib je vrlo zadovoljno i sretno primio ih u kući i nakon što je slušao o doprinosu vakfe Žedid, ušao je u kuću i 6.000 franaka je dao za doprinos u skladu sa svojim finansijskim položajem. Ovaj pisac kaže to je bio ogroman iznos za njega. Finansijski sekretar je rekao da prvo je bio vrlo emotivan i onda je rekao, onda mu je rekao ovom čovjeku, finansijski taj rekao čovjeku, dadni nešto malo, ostavi nešto za svoju porodicu jer ti nemaš dovoljno. Ovaj odgovore, kad mi Allah dao ovoliko, zašto onda da ne potrošim na Allahovom putu? Ovo nisu moje pare, ovo je zapravo povjerenje koje Allah meni dao. Ja nisam imao dovoljno para da idem na Dželsu, nisam imao dovoljno para sa svom i sa velikom teškoćom ja sam potrošio pare za jednosmjernu kartu. O povratku Allah me toliko blagoslovio da sam vrlo sretan da potrošim ove pare radi Allaha.
I kad smo, ovaj pisac kaže, i kad smo došli ponovo, on nam je još dao poslije 2 dana 2000 lokalnog novca, on je još dao financijskom sekretaru. Onda u Tanzaniji naš misionar od tamo piše u jednoj oblasti jedan novi Ahmedi, prije 2 godine on je primio Ahmedijet. On stalno spominje ovu stvar i kaže, ja sam vidio da kad dodam doprinose za ovakve džedid, tahrike džedid, Allah dželešanu mnogostruko uzvrati taj iznos. I čak prije od pridruživanja Ahmedijatu mi nismo uvidjeli gdje pare idu. Od kad smo se pridružili džematu i pošli davati ove doprinose, mi zaista osjećamo zadovoljstvo u srcu i naše financijsko stanje je postalo mnogo bolje nego prije što je bilo. Iz Burundi misionar tamo piše, Abu Bakr sahib je tamo, on je vrlo siromašan, on je novi Ahmedi i živi na vrlo malom prihodu i pomaže svojim roditeljima. On kaže, kad sam otišao njemu da uzmem članarinu za vakfe džedide, on je dao neki iznos i rekao je, on je rekao da mu je otac jako bolestan zadnjih 3 mjeseca i kaže mora da se liječi u bolnici. I kaže sada doktori misle da mu odrežu stopalo, da nema drugog izlaza. Poslije 2 sedmice misionar kaže Abu Bakr sahib je došao tamo i prije svoga je platio sve što je preostalo od doprinosa da plati i na vrlo emotivan način je rekao, kad sam platio prvi mali iznos, onda je Allahu blagoslov, tako me Allah blagoslovio da mjesto gdje sam ja radio, da je moj poslodavac uvećao moju platu i kao rezultat toga moj otac se također zdravlje mu se popravilo, prije hodao s pomoć štapa, a sad hoda bez toga. To je sve rezultat ovog doprinosa. Onda je rekao, molim vas, recite mi koliko je moj dug u skladu sa prihodom, tako da budem redovan u davanju tog iznosa. U Tanzaniji ima jedna oblast, neko piše o tamo, misionar o tamo piše, da je on lično, Suleiman sahib piše zapravo lično i kaže, ja imam radnju, trgovinu, i u zadnje vrijeme sam podnio gubitak u poslu, ali sam ipak davao doprinos, ja nisam umanjio plaćanje za vakfe džedid, tahrike džedid. U toku mjeseca Ramazana ja sam uvećao obećanje tako da dobijem blagoslov, kako je Huzur spomenuo. Tako da sam od Allaha dobio toliko blagoslova da u to vrijeme sam imao jednu radnju koja je poslovala s gubitkom, ali me Allah toliko blagoslovio da ja sada imam 2 radnje. Tako Allah dželešanu kaže da on ništa ne ostavlja da visi i čeka, on dadne mnom osrko. Zatim u Tanzaniji jedan novi Ahmedi, Šana Zubiri sahib, on kaže, kad sam ušao sam u džemat, ja sam džemat, poslije sam ga napustio. Uz pomoć lokalnog malima ponovo sam se vratio. Kad sam bio izvan upravi džemata, živio sam, jedva sam preživljavao, svaki dan sam imao gubitak. Imao sam mali posao i išao sam s mjesta na mjesto da prodajem to, međutim bilo je nekoliko dana nekada ništa ne proda. Otkad sam ponovo prihvatio Ahmedijet, ja sam počeo da radim i moje financijsko stanje se popravilo. Allah dželešanu mi je dao toliko mnogo blagoslova kao rezultat doprinosa, da sada umjesto bicikla da radim svoj posao, imam motor i financijski sam mnogo bolje nego ikada prije. Iz Kongo, Brazila, misionar piše, ali pa sahib, on je ima tamo jedan Ahmedi koji svaki mjesec daje redovno doprinos i kaže, kad smo najavili godinu za tahrike džedid, vakfe džedid, on je rekao,
Ja imam samo 2000 franaka i nemam nikakvog posla. Ja sam klanjao 2 nafil namaza u džamiji. I ovaj Ahmedi koji je siromašan rekao je da je klanjao 2 rekata. I kaže, ja sam dao sada sahibu 2000 franaka. Kaže, uveče neko mi je poslao 20.000 franaka. Tako da iznos koji sam ja zaradio kao radnik, koji mi ovaj čovjek nije platio, on mi je sve to platio zajedno. Ja sam mislim da je zbog blagoslova doprinosa Allah je nekako primorao u osobu da mi desetorostruko donese više nego što sam platio u moje zarade prethodne koje sam kod njega radio. Iz missionary piše, jedan misionar piše, i da je o jednom Ahmedi, Kaini sahib, on je nedavno dao zavid bajata i odmah odmah je počeo da daje doprinos i osjetio velike promjene u sebi. Ovog puta, kad je primio doprinos za ovakve džedita, on kaže, ja sam sa velikim zadovoljstvom počeo da dajem doprinose i moj posao se raširio i ja sam bio blagoslovljen i osjećam da je to sve zbog toga što sam se pridružio Ahmedija džematu i od koristi i blagoslova što sam se uključio u program dajem doprinose. O jednom misionaru, čini mi se Šahisab kaže, ja sam u ime djece davao lično doprinose, međutim ovog puta ja sam tražio od svojih čerke i rekao sam i ti dadni sama obećanje koliko ćeš dati i također plati iz svog džepa. Kad je sekretar za vakfe džedid došao da uzme doprinose, doktor Šehir sahib je tražio od svojeg čerke da dadne ono što je obećala i čerka rekla da će dati 10.000 lokalnog novca. Otac je rekao, ja sam mislio da će ona dati 3-4 hiljade, međutim kad je kćerka obećala 10.000, onda je njegova žena pitala odakle ćeš to uzeti. I Hadži sahib je rekao supruzi da ništa ne govori. Neko je došao da se sretne sa familijom, celom porodicom i dao je 15.000 ovoj kćerki i istoga ona je 10.000 dala za članarinu za doprinos. Ahmedi koji živi u ovim dalekim oblastima i također njihova djeca, njima je nadaren Allah dao veliku predanost i oni cijene i blagoslove doprinosa. Koji dobio doprinosa? Ko je taj ko može stimulisati srca i stvoriti ovo osjećanje njihovim srcima? Niko ne može biti to osim Allaha dželešanu. Pa ipak neki ljudi to ne cijene. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je poslan od Allaha dželešanuhu. Zapamtite ovu stvar također, da novi članovi, novi Ahmedije u svom predanosti i posvećenošću pravi nagli napredak. Oni nastoje da nadmaše jedan drugog u vrlinama i imaju duh taj. I nije samo da taj duh treba da rođeni Ahmedi i stari Ahmedi vode brigu o tome i da posveti pažnju tome. Misionar piše, ima jedan Ahmedi po imenu Ahmedi, Ibrahim. On je imao trgovinu da prodaje ovce. Poslije prihvatanja Ahmedijata njegov posao je bio nije bilo zaradi, bio je vrlo loše išao. Poslije primanja Ahmedijata, u skladu sa njegovom izjavom, on je počeo da daje doprinose i zbog ovog blagoslova njegov biznis je počeo da cvjeta i on priznaje da je ovo sve zbog financijskog žrtvovanja koje je on dao nakon ulaska u Ahmedija džemat. U Kongo, Kinshasa, misionar piše, Subaba Kongo, u provinciji toj, Mwanza Gongo, jedna ima osoba po imenu Mustafa i ove godine u Ramazanu on je dao zavid bajata. Njegova sestra, koja je bila kršćanka, mnogo je para potrošio na njeno liječenje. Da ovog puta, kad je on čuo apel za financijsku žrtvu, on je dao doprinos
isto tako dao neki doprinos u ime svoje sestri. I sestra se kasnije oporavila i on kaže, ovo je sve zbog blagoslova o davanja doprinosa koji smo mi dali. Emir Sama iz Malija kaže, jedan Ahmedi tamo, prije što je počeo da doprinos, bio je siromašan, ali oskad je počeo da daje doprinose za džemat, njegovo siromaštvo ga je napustilo, Allahovu milošću, njegova situacija se popravila. U Maliju ima ljudi koji čine izvanredne žrtvovanje. Prije nekog vremena jedan mladić, Daud Salih Sahib, koji je vrlo siromašan mehaničar, automehančar, valjda, prvo je sedmično zarađivao 1000 franaka i Allah Đelešanu je blagoslovio njegov posao. Prije nekog vremena 153.000 franaka je on platio, što je nešto ravno oko 202 funte. Tako da novi Ahmedi Allahovom milošću povećavaju se u svojim doprinosima i oni daju doprinose s velikom predanošću. Još jedan član naše Ahmedija džemata, on svaki mjesec i svaki dan skoro 200 funti. Za ove siromašne zemlje ovo je veliki iznos. Osim toga 250.000 funti, franaka, koliko je funti. I on također daje zekat i ovi ljudi uvećavaju svoju vjeru i predanost. U Kašmiru, Indiji, inspektor piše da je bila poplava u provinciji Kašmir. Sve Ahmedi kuće su bile pogođene poplavom. Bila je tako jaka poplava u septembru da su kuće sa 2 sprata bile potopljene u vodi. Kad je došao u sinagogu, on kaže, u posjet bio sam zabrinut kako ću dobiti potpuno 100% plaćanje, jer su ljudi živjeli na krovovima svojih kuća, jer je sva kuća poplavljena i sva kuća je bila u vrlo lošem stanju. Tako ovaj inspektor kaže, kad god bi otišao bilo koju kuću, oni nisu bili motiv da bilo šta kažu gledajući u pogledu stanja kuće, nego ljudi su gledajući na mene, oni su automatski, spontano pitali mene o doprinosu. Ja sam bio iznenađen, on kaže, bilo mi je drago da vidim da oni daju godišnji iznos ovog doprinosa, bez obzira na sve teškoće, nikakvi bilo lošeg osjećaja na njihovom licu zbog toga. Allahovom milošću džemat Ahmedija ispunjava svoje obećanje i jednostavno čovjek bude ispunjen u oči suzama kad vidi i podsjeća nas na žrtvovanje u vrijeme muslimana, privoličasnog poslanika, da nisu imali sami one, ali su se žrtvovali. I tako isto zajednica obećanog Mesija alejhi selama i ovako članovi naši očavaju svoju vjeru. Ovaj jedan naš član kaže daje doprinose sa ovom namjerom da Allah Đelešanhu osposobi njegovu familiju da i oni postanu Ahmedi. On je bio Ahmedi i musliman, ali niz. On kaže, ja sam vidio usno da zbog mojih doprinosa da će cijela moja familija postati Ahmedijet. Dakle, iz ovog sna ja sam bio motivisan, potaknut da im prenosim poruku. Poslije ovog sna on je bio motivisan i počeo da im prenosi poruku, da im govori. I kaže, kad sam tako uradio i za ovu svrhu ja sam počeo da dajem doprinos za ovu svrhu i danas ja se ponosim da vam kažem da je moja cijela porodica primila Ahmedijat Allahovom milošću. Ovo sve rezultati činjena žrtava na Allahovom putu. Iz Benina, Borogo selo, jedna gospođa ima tamo, Šabi Sahiba. Ona kaže, prošle godine moje stanje je bilo takvo da kakav god posao bih imala, imala sam gubitak i nije bilo nigdje uspjeha. Jedan put malim sam mi je rekao i tražio od mene da iskreno potrošim na Allahovom putu i da budem redovna u tome. Onda sam mislila, dobro, hajde da probam i to, kakva je korist od toga. I vrlo iskreno ja treba da počnem da plaćam doprinos. I otkad sam počela da dajem doprinos, moj posao je sve bolji i bolji i uticaj. I biznis napreduje i sve stvari su dobre.
Allahovo obećanje istinito i dobro, da Allah mnogo više daje onim ljudima koji čine žrtve. Iz Indije Kamruddin Sahib, inspektor Sahib, kaže da u Kerala, u provinciji, u pogledu vakfe džedid, mi smo otišli u tu oblast. Jedan čovjek od 26 godina star rekao je, ja sam završio je obrazovanje za dizajniranje i ja ću da počnem posao skupa sa ocem. I u pogledu važnosti rečeno mu je vakfe džedid, odmah je ovaj mladić dao 2000 rupija, dao obećanje i rekao, ja sam upravo počeo posao i ne znam odakle će posao doći, tek sam počeo posao. Onda je također pisao meni Huzur, kaže, i tražio dove i on kaže, inspektor Sahib kad je tamo ponovo otišao drugi put, on je sa zadovoljstvom rekao, Allahovom milošću, od nekoliko banaka ja sam dobio posao i moj prihod je uveliko bio blagoslovljen i odmah 200.000 rupija on je ispunio obećanje kako je dao i platio. Onda iz Indije Nazim al Vakfe džedid piše da u provinciji Gudirpar kad je bio u posjeti u ovoj oblasti, sekretar tamo, ja sam se sreo, kaže, s njim, on je dao puno obećanje i također me pozvao na večeru. Kad smo došli u njegovu kuću, on je rekao da njegova 8 godina stara kćerka da je čekala na mene i Azila je vrlo tiho otišla u svoju sobu. Sađila ime zapravo toj djevojčici i kad izišla iz svoje sobe donijela je kutiju u rukama i rekla, tokom godine ja sam stavljala novac neki unutra i koliko god ima izbrojali smo, bilo je 735 rupija i kaže, ja sam jako bio iznenađen da kćerka od 8 godina da on učestvuje u vakfe džedid target program. I on je prvo dala obećanje i onda je skupila pare za to i uplatila je cijeli iznos. Ja sam rekao prije da ovaj duh koji je stvoren kod djece, ko može stvoriti taj duh? Samo jedino Allah dželešanu je taj koji sve ove stvari stavlja u srca djece. Međutim, isto tako i dužnost roditelja da atmosfera u kući treba da bude vjerska, religijska. I među djecom važnost doprinosa skupa sa drugim dobrim stvarima kao što je ibadet, treba da budu istaknuta važnost toga i objašnjeno djeci i da to bude stavljeno u njihova srca. Ima određeni primjera ove prirode. I kad djeca donesu novac koji su skupili i kad im se kaže da je njihov otac već platio u njihovo ime, onda djeca kažu, šta god je moj otac platio, on će dobiti sevap za to, a mi hoćemo da dadnemo doprinos iz svog džeparca. Emir Sahib iz Francuske kaže, kad je od nekog traženo da mu se dadne, da mu se objasni važnost vakfe džedid, on kaže, šta god je imao, on je dao doprinos. Član porodice je rekao, sačuvajte malo para kako ćete zadovoljiti potrebe porodice. Ovaj čovjek je rekao, ja sam dao obećanje i ja ću to dati, Allah će napraviti aranžman za troškove kućne. Narednog mjeseca odjeljenja vlade doprimio je pismo i rekli su, oni su gledali njihov medicinski izvještaj i odlučili su da mu snose troškove za 3 godine. I tromjesečni zapravo iznos je plaćen. I kad je pogledao na te pare, to je bilo tačno 100 puta više od onog što je dao za vakfe džedid. Tako da Allah dželešanu kroz svoju milost nagrađuje vrlo brzo ovo žrtvovanje finansijsko. Sekretar Tarike džedid Leđna UK kaže,
Sekretar Halke je rekao da jedna žena je financijski vrlo siromašna i ne može davati doprinos, ni u stanju da da doprinos. Međutim, šta god je moguće za nju, ona to daje, ona to obeća i dadne. Ta žena nakon davanja obećanja počne moliti Allah da joj Allah dadne mogućnost da to ispuni. Tako da ova gospođa bila u stanju da šije odjeću i počela je posao, tako i poslije nekoliko mjeseci, ne samo da je bilo u stanju da plati ono što je obećala, nego da zapravo njen prihod bio puno veći, tako da je povećala taj iznos. Tako da Tahrik Jadid i Vakf Jadid, oba ova programa, UK Leđna je u ovom smislu učinila dobar napor na ovom polju i ne samo da su ispunili cilj i plan, nego mnogo više nego što je bio njihov plan. Allahovom milošću oni su skupili više nego što je bilo planirano i svi su oni dali payment, platili koji su obećali. Amir sa Benina piše da u sjeverno i u centru mnogi ljudi žive tamo i ima novih Ahmedi tamo među ovim plemenima i u 3 sela zbog suprotstavljanja hodža i zbog njihovog pritiska nakon davne zavjeta bajata neki su napustili Ahmedijet i tamo je poslao tu oblast u Mualim, Ahmedija Mualim, da ponovo uspostavi kontakte i da ukloni nerazumijevanje. Tako da taj Mualim je tamo radi 1 mjesec, tako da su sva 3 ova sela ponovo prihvatila Ahmedijet i njihova vjera je bila ojačana. I sva 3 ova sela, ogroman iznos, oni su platili za transport sami. Potrošili su dolazak na dželsu i vratili se svojim kućama poslije nekoliko dana. Mualim džemata je bio tamo i rekao je u moje ime im je rekao da novi Ahmedi treba da budu uključeni u žrtvovanje. Iako na početku daju vrlo malo koliko god mogu. Prošli mjesec je, kaže, trebalo platiti za Vakf Jadid, iako su oni već platili za troškove prijevoza da bi odšli na dželsu i vrlo su bili slabi u financijskom, međutim imali su snažnu vjeru. Tako da svi ljudi ova 3 sela, svi su se pridružili u ovom doprinosu za Tahrik Jadid, Vakf Jadid. I više manji oko 1000 novih bajata je bilo i te oblasti i oni su svi dali doprinos. Ovo su neki od primjera finansijskog žrtvovanja. Ovo je samo mali broj primjera od mase koje imam. Kako ljudi s velikom predanošću i željom oni daju ove doprinose. Jako je mnogo drugih primjera i događaja, slučajeva. I mi smo to vidjeli. Kako Allah Đelešanu uvećava i uzvraća mnogostruko i uvećava ljudima. Allah Đelešanu uvijek daje istinska obećanja i njegova obećanja su istinita. Gledajući na ove primjere koji vidimo isto tako grozim da su Allah obećanja istinita, u isto vrijeme također vidimo da zajednica koja je osnova obećanja Mesija alejhi selam, u kojoj god za njih da bude, Allah Đelešanuhu daje svoju pomoć svima njima. Allahova pomoć je uvijek uz njih i potpora. Ja spominjem prethodnu godinu Tahrik Jadid i Vakf Jadid u stranim zemljama, u Africi, Indiji, i pogotovo da se ispuni potrebe ljudi Indije i stranih zemalja. Hazreti Kalifatul Mesih IV. Je započeo ovo. Izvan Pakistana nije bilo dato dovoljno istaknutosti. Prije toga, pogotovo u evropskim zemljama, u ovim zemljama, iznos koji oni daju potroši se u afričkim zemljama. Jer Allahovom milošću u ovo vrijeme u Africi, ja samo želim da vam dam samo kratki sadržaj što se događa u Africi. U 18 zemalja u Africi 95 džamija je u izgradnji.
I među njima su neke vrlo velike džamije koje se grade, jer njihov broj se jako povećava i nove avenije za prenošenje poruke su otvorene tamo. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je također skrenuo pažnju pogotovo na ovo, da gdje god hoćete da predstavite poruku Islama, da širite poruku, izgradite džamiju. U Africi svuda u jako mnogo oblasti obavljen je posao. U 25 je tamo zemalja i još 7 zemalja u kojima u toku ove godine 204 džamije su izgrađene nove. 184 misionarske kuće su izgrađene u Europi. Doprinos iz evropskih zemalja, skoro 80% toga je potrošeno u afričkim zemljama. Uprkos činjenice da afrički Ahmedi u Africi također čine velike žrtve, nema nikakve sumnje o tome. Međutim, oni imaju ogromne potrebe i njihov broj se jako povećava. Broj novi Ahmedi muslimana tamo. I uprkos toga što oni daju doprinose, novi Ahmedi tamo su općenito siromašni. Oni ne mogu zadovoljiti u potpunosti sve troškove lokalno. U svakom slučaju, oni trebaju potrebu i imaju potrebu da im se dadne pomoć, da im se pomogne i da im se pomoć. Kao sam spomenuo primjere kako ljudi čine žrtve, da se ljudi žrtvuju. Međutim, protivnici su također tamo. Ja sam spomenuo neke primjere i neki primjeri nastoji da ove nove Ahmedi stavi pritisak na njih da ih udalji od Ahmedijata. I neki ljudi se vrate, napuste Ahmedijat, međutim ima takvih ljudi koji su tako čvrsti i snažni u svojoj vjeri da ih nije briga ni za šta drugo. U svakom slučaju, s ciljem da skrenem njihovu pažnju, ja sam tražio od džemata tamo da nakon što prime Ahmedijat ljudi da imaju redovan kontakt sa njima i ojačavajte stalno te kontakte. Stalno ih održavajte kontakt, da ih zovete i treba da dadete terbije, znači odgoj ovim novim Ahmedi muslimanima. Dok je jako mnogo oblasti u afričkim zemljama, neke su vrlo udaljene i oni nije lako stići do tih. I tamo kontakti nisu, i neki kontakti su u tim oblastima vrlo teško za održavanje i za posjet. I tako poslije dugog perioda ne bude održavan kontakt sa novim Ahmedi. Onda imami u malim nedovoljan tamo broj tamo imaju velike teškoće i zbog ovog nedostatka što nema ih dovoljan broj ne mogu stići do svih krajeva. Dakle, jako je mnogo ljudi koji prime Ahmedijat, ali ti kontakti budu izgubljeni. Tako da džemati, pogotovo džematovim zemljama, treba da napravi odgovarajući aranžman, pogotovo barem jednom u godini na početku treba biti posebna data pažnja, usmjerena pažnja. Tako u prvoj godini hilafeta ja sam spomenuo da je mnogo bajata izgubljeno. Tako ovi stari bajati, bar 70% treba da vratite natrag obnavljajući svoje kontakte s ovim ljudima. Allahovom milošću kao rezultat ovog programa džemati su neki uložili napore, pogotovo u Africi. I kad su ovi kontakti ponovo obnavljeni, ljudi su prigovarali i rekli, mi smo prihvatili Ahmedijat, međutim vi ste nas onda ostavili. Oni su, dakle, mnogi od njih su bili istiniti u srcu, ali nije im dato prikladno obučavanje, obuka i učenja. Tako u svakom slučaju Allahovom milošću 100.000 ljudi su ponovo kontaktirani i vratili su Ahmedijat. Sada je za njih postavljen sistem za njihovu obuku i stalno se uvećava i stalno napreduje ovaj program i plan na ovom polju. U oživljavanju kontaktata najveći napora je uložila Gana.
najistaknutiji, zatim Nigerija, broj 2. Slično tome neke afričke zemlje su tu kao Tanzanija. Ipak zaostaje i treba da uloži više napora u tomu. Jedno vrijeme je bilo tamo puno bajata, puno novih Ahmedi, međutim oni su izgubljeni u Europi prije 20 godina ili možda malo više od toga. Stanje u Bosni je bilo vrlo loše. Bosanci su došli u Njemačku i bilo je možda oko 100.000 ljudi i oni su dali zavjet bajata. Međutim, kad su se vratili natrag u svoju zemlju, kontakti sa njima su izgubljeni i ne zna se gdje su oni otišli. Sa ove tačke gledišta u ovim zemljama postoji potreba oživljavanja ovih odnosa, obnavljanja ovih odnosa, kontakata. Tako slično u Indiji bilo je mnogo kontakata, u Bangolu bilo je mnogo tamo bajata i postoji potreba da se traga za ovim ljudima. Ako novi Ahmedi, ako ulože, ako novim Ahmedi muslimanima uključite ih u finansijsko učestvovanje, onda osnivate kroz to kontakt i također to jačanje u vjeru, a također oni razviju kontakt sa džematom. Ja sam zbog toga rekao da Tahrike Džedid, Vakfe Džedid, novi Ahmedi muslimani trebao da budu uključeni u te programe. I stari Ahmedi treba da budu podsjećani o tom. Neki džemati su vrlo aktivni u tom i rade vrlo aktivno na tom. I na mnogim mjestima postoji lijenosti i nisu dovoljno aktivni. Ako samo u jednom ugodini, ako čovjek daje doprinos, on će imati vezu sa džematom. Svako treba da zna da treba da se financijski žrtvujemo. Allahovom milošću, broj onih ljudi koji daju financijske žrtve svake godine je uvećanje ovog broja. I treba da bude uvećanje i nije toliko uvećanje ove godine kako bi trebalo biti. Ove godine u Vakfe Džedid 85.000 je veći broj ovih davalaca doprinosa ovog. Alhamdulillah. To je standard džemata da uvijek uvećava se broj financijskim žrtvovanjem. Ako učinimo napor, ljudi koji su primili Ahmedija treba barem 20% njih da budu uključene u ove programe. Prema programu 130.000 ljudi treba da bude za toliko uvećanje. Međutim, mi smo postigli svoj cilj, međutim još uvijek treba da bude urađeno mnogo posla u tome. Naredne godine broj ljudi, cilj treba da uključi ljude, da uključite sve i nove Ahmede i da posvetite predanu i vrlo preciznu pažnju tome. Allahovom milošću ja nisam zabrinut za troškove, kako će se ove troškove zadovoljiti. Allah dželešanu će obezbijeti za to. To je njegovo obećanje. Mi moramo stvoriti duh žrtvovanja. To je bitno. I zato broj treba da bude uvećan za ovu svrhu. Vršioci dužnosti treba da mole Allah za ovu svrhu i također da ulože napor. I drugi Ahmedi isto tako treba da rade isto. Kontakti treba da budu obnovljeni i oni dobrog srca i koji Allah hoće da spase, sigurno će se ti ljudi vratiti. A slabi ljudi ako se udalje, onda mi imamo saosjećanje prema ovim ljudima da nakon što su dobili Allahov blagoslov, oni su to izgubili. Međutim, mi ne treba da se brinemo o broju. Hazreti Mesih Maud alejselam je također istakao, više istanja stavio na broj onih koji su predani i koji idu naprijed u svoju predanost, nego na sami broj. Dakle, među novim Ahmedi i starim Ahmedi ima takvih primjera da uvijek uzdižu standard svog financijskog žrtvovanja zbog uvećanja u svom standardu. Oni pokazuju stepen svoje predanosti i mi saznajemo o njihovom standardu tako. Međutim, uprava džemata
treba da nađete one ljude koji su izgubljeni i udaljili se. U Indiji, kao što sam rekao, u Bangolu oblasti, mnogo bajata je tamo bilo i treba da napravite plan, da analizirate gdje su ovi ljudi. Tako da ovi ljudi koji su izgubili kontakt, koji su se vratili, treba da odredite uzrok toga i u budućnosti, treba da vodite brigu o ovim uzrocima i slabostima i tako treba da napravite plan za tabligh, za širenje poruke i za obavku. Tako treba da po istom patentu da radite u ostalim dijelovima svijeta. Da oni ljudi koji ulaze u džemat, kako da održavate redovan kontakt sa njim, koliko god da su u udaljenoj oblasti. Kontakt je neophodan i vrlo važan. Da Allah dželšanhu osposobi džemat da vodimo brigu o ovom poslu. Sada Huzur kaže, kao što je običaj, da u prvoj džumi ja najavim novu godinu Vakfe Džedid, ja sada najavim i reću vam neke detalje od prošlogodišnjim. Ovo je 57. godina Vakfe Džedid programa. Allahovu blagoslovom ovo se završilo 31. decembra, 1. januara započela je 57. godina, 58. Džemat Ahmedija Allahovu milošću 6.209.000 funti je džemat dao u poređenju s prošlom godinom. 731.000 funti je više nego prošle godine, alhamdulillah. Sva hvala pripada Allahu. Pakistan je na vrhu liste. Prošle godine i Britanija bila na prvom mjestu. Broj 2 je sada Britanija, zatim Amerika, Njemačka i Kanada, zatim Indija, zatim Australija. U Australiji, mašallah, oni su uvećali broj i također uvećali su iznos, mnogo je posla tamo urađeno. Australija, Indonezija, zatim Dubaj, Belgija i još jedna arapska zemlja. Prema lokalnom novcu uvećanje koje je Australija je uvećala 123% uvećala, zatim Kanada 21% je uvećala svoj doprinos, zatim Indija 16%, skoro 17% je tamo uvećanje. Po osobi plaćanja Amerika je broj 1, 77 funti, Švicarska je druga 59, zatim Velika Britanija 51, Australija 56, Belgija, Francuska, Kanada i Njemačka. Njemačka je na kraj. Od ovih velikih džemata. Prema broju učesnika, davalaca, doprinosa 1.129.000 više. Prema uvećanju broja, Mali je Benin, Burkina Faso, Kamerun, oni su zavrijedili da se spomenu. Ukupno skupljena sredstva su Gana, Nigerija i Mauricijus. Tri velika džemata u Pakistanu su Balgani Aftal, 2, zatim Lahore, Ravbaj, zatim Karači. Položaj oblast su Rawalpindi, broj 1, Faisalabad, Sirgauda, Gujarat, Umerkot, Multan, Hyderabad, Nagpur i Peshawar. U Atfal, tri velika džemata su Lahore i Karači i Rabva. U Atfal, položaj oblasti Sialkot, Rawalpindi, Faisalabad, Sirgauda, Gujarat, Narawal, Gujarat, Umerkot, Hyderabad, Chandragazihan. Prema ukupnom doprinosu, 10 velikih džemata su u Velikoj Britaniji su Birmingham, Wimbledon Park, New Modern i Čim. Prema oblastima, položaj ovaka u London oblast, Midlands, Middlesex, Islamabad,
sjeverno istok i južna oblast. Mali džemati, Span Valley, Vilnius, Promlen, Lucian, Skontor i Wolverhampton. Sa tačke gledišta u Americi, Silicon Valley, York, Harrisburg, Los Angeles, East, Central Virginia, Dallas i Philadelphia. U Njemačkoj 5 lokalnih ambara su broj 1 Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden. I sa tačke gledišta skupljenih sredstava skupljanja Rudenmark, Nida, Hildesheim, Cologne, Fredberg, Cologne, Parchebar, Fulda i Hannover. I sa tačke gledišta u Kanadi, veliki džemat Hamilton, Durham, Middle Georgetown, Saskatoon South, Saskatoon North. U Indiji provincije su Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, West Bengal. Ovo su prvi džemati koji su na prvom mjestu. Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Navapur, West Bengal, Orissa, Karnataka, Kadian, Punjab, Uttar Pradesh, Maharashtra, Bihar, Lakshti i Jharkhand. I džemate u Indiji, Kerala, Calicut, Hyderabad, Kolkata, Kadian, Karnataka, Sulur, Bangadi, Chennai, Pannur, Karunagapali. I na kraju Param i Kerim. 10 džemata u Australiji su Blacktown, Melbourne, Mandroid, Hadrid, Master Park, Brisbane, Canberra, Perth, Tasmania, Darwin. Da Allah Đelešanuhu blagoslovi sve ove koji su dali financijske žrtve, da ih Allah obilato blagoslovi. I na kraju ja želim da skrenem vašu pažnju, da molim vas da pogotovo molite Allah za Ahmedi muslimane u Pakistanu, u Rabvi. Zadnjih nekoliko dana protivnici i takozvana ulema nastoji sve što mogu da napravi tamo nered i situacija je tamo vrlo loša i da napravi teškoće, da Allah Đelešanuhu zaštiti zajednicu džema tamo od njihovih smutnji, isto tako da povrati situaciju mira i spokoja u Rabbi i da vladi Allah dadne mudrost da kako treba kontrolišu situaciju. Slično tome u muslimanskim zemljama i evropski muslimani koji žive u evropskim zemljama, u Francuskoj. Vrlo okrutan događaj se dogodio u Parizu i za islam i za časnog poslanika islama u ime njihovo. Ovo je počinjeno što nema ni daleka nekakve veze sa islamom. Oni su uzeli u ruke svoj zakon. Mi uvijek kažemo da ovo nema nikakve veze s islamskim učenjem i mi ovo dokazujemo da ovo nije učenje islama. Međutim, ipak ovi takozvani muslimani ili muslimanske organizacije zbog njihovih dijela oni ne odustaju od ovih okrutnih postupaka. Kao rezultat toga muslimani ovdje, oni koji žive na zapadu ili ovim zemljama, moraju da se suočavaju sa pogrešnom reakcijom ljudi ovdje u ovim zemljama. I ne samo to, nego u ovoj reakciji ove novine u pogledu kojih je reakcija pokazana u ljudima i pokazujući nepravdu i okrutnost koja je počinjena. I ovdje štampa pokazujući pogrešnu reakciju možda
naprave vrlo pogane napade na časnog poslanika i na islam, da Allah dželešanhu dadne mudrost vladi i da se nosi situaciju kako treba, i oni koji su počinili, oni treba da budu kažnjeni. Ako bude pogrešna reakcija, onda ovi muslimani koji nemaju nikoga da im dadne savjet, oni također onda pokazuju pogrešnu reakciju i na ovaj način čitava sira, čitav lanac pogrešne reakcije može nastati i može da poraste. Ovih dana je posao nas, Ahmedi muslimana, da nastojimo da spasimo ljude s obodve strane. Treba da molimo Allaha za ove ljude i slično tome. Treba da posvetimo posebnu pažnju, prizivamo salavate, učimo na časnog poslanika i također nastojite da stvorite atmosferu mira i učinite svaki napor koji možete u svom krugu, da Allah dželešanuhu izbavi cijeli svijet iz ove situacije opasnosti i ove situacije neudobnosti, da preokrene uskoro u situaciju mira. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله